Osam. Åtte. Vrijeme. Klokkeslett. Oprostite. Unnskyld. Koliko je sati, molim vas? Hva klokka? Hvala vam puno. Tusen takk. Jedan je sat. Klokka ett. Dva su sata. Klokka to. Tri su sata. Klokka tre. Četiri su sata. Klokka fire. Pet je sati. Klokka fem. Šest je sati. Klokka seks. Sedam je sati. Klokka sju. Osam je sati. Klokka åtte. Devet je sati. Klokka ni. Deset je sati. Klokka ti. Jedanaest je sati. Klokka elleve. Dvanaest je sati. Klokka tolv. Jedna minuta ima 60 sekundi. Ett minutt har 60 sekunder. Jedan sat ima 60 minuta. En time har 60 minutter. Jedan dan ima 24 sata. En dag har 24 timer.